Sluge Božje Svetolika i Anđelu i nevoljne sluge Božje Anastasiju, Anu i Antonija, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sada i uvek i u vekove vekova. Umrli slugu Božih otaca, praotaca, braća i srodnika i sestara naših koji ovde leže i po celom pravoslavlju, da spomene Gospod Bog u carstvu svome sada i uvek i u vekova. Sve vas, pravoslavni hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, sveg daninje i prisni u vijek i vijeku.
se pomolimo. Svaki nevolje gnjeva, pasti se skobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomilu. Savdan, savršen svit, miran i bezgrešnog Gospoda, molimo. Vođu čuvara duša i tijela naše od Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Opropuštenje grehova i sagrešenje naše od Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda, molimo. Odaj, pokajanja provedemo, od Gospoda molimo. Daj života našeg da bude hrišćanski, bez bola, nepozita mira, i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Daj Gospodi. Presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu Hrista Djevu, Mariju sa svima svetima, sami sebi i druge, i sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Amen.
Hvala.